Idemo dalje da vidimo kako ide žutim igračima. Žuti igrači iz osnovne škole. Iz osnovne škole prolaze i dolaze do cilja. Da. Osnovna škola Sveti Sava je prošla lavirint za 22 sekunde. I ovo je četvrto propadanje. Još jedan pokušaj i morat ćemo brzo završavati igru u velikom odmoru. I da vidimo. I ovaj put ide mnogo, mnogo sigurnije. I opet propadanje u rupu broj 7. 5:0 za osnovnu školu Sveti Sava iz Modriče. I ekipa zelenih je vrlo brzo započela sa slaganjem te siluete. Veoma brzo došla do oblika. I zato... I da vidimo, a ekipa žutih je prijavila svoj tangram. Odmaknite se od tangrama. Gospođo Slavice, izvolite, molim vas, recite da li je ovo tačno složen tangram. Ekipa žutih je napravila prekršaj. Prijavila je da su složili tangram, a radili su i dalje. Tako da im nećemo priznati da su tačno složili. Dobro. Znači, u ovom slučaju 5 bodova ide za osnovnu školu Georgije Stojko-Vrakovski. Tako da je trenutni rezultat 5:5. Koliko pingvina je mahalo krilcima? Pod 1, 2, pod 2, 3, pod 3, 4. Vrijeme teče. Ekipe taktiziraju. Vrlo su ozbiljni. I da, odgovara ekipa žutih pod 3, pa se javlja ekipa zeleni i odgovara isto pod 3, a tačan odgovor je pod 2, 3. I da vidimo koji je rezultat u igri mozgalice. 11:9 za ekipu osnovne škole Georgije Stojko-Vrakovski iz Banja Luke. A trenutni rezultat je 16:14 za ekipu zelenih. Koliki je zbir cifara? Zbira cifara 5, 6, 2 i 9. Pod 1, 4, pod 2, 6, pod 3, 9. Javlja se prva ekipa žuti i odgovara pod 1, pa se javlja ekipa zelenih i odgovara isto pod 1. A tačan odgovor je pod 1, 4. Rezultat u igri mučni glavom je 10:9 za ekipu zelenih. A da vidimo koji je trenutni rezultat. I trenutni rezultat je 26:23 za osnovnu školu Georgije Stojko-Vrakovski iz Banja Luke. Planinsko naselje u kojem stočari borave tokom perioda lijepog vremena u proljeće i ljeto naziva se pod 1 salaš, pod 2 farma, pod 3 katun. Javlja se prva ekipa žuti i odgovara pod 3. Pa se javlja ekipa zelenih i odgovara isto pod 3. A tačan odgovor je pod 3 katun. U pitanju je naselje privremenog tipa, uglavnom lošije gradnje. Jer ljudi u njemu ne borave tokom cijele godine. A mi imamo rezultat u igri. Znam ja, to je 11:10 za ekipu zelenih. I konačni rezultat u ovoj polufinalnoj emisiji je 37:33 za osnovnu školu Georgije Stojko-Vrakovski iz Banja Luke. Vidite kako je ekipa žutih pošteno i časno igrala svoju utakmicu i na kraju čestitala pobjedniku. Bravo za ekipu žutih. Hajmo jedan aplauz za njih. Hvala.